Studenti Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Banja Luci i Kosovskoj Mitrovici već duže vrijeme gaje prijateljski odnos i nastoje da zbliže studente ovih univerziteta, te na taj način doprinose jedinstvu jednog naroda. Istaknuto je prilikom posjete studenata Pravnog fakulteta Univerziteta u Prištini sa privremenim sjedištem u Kosovskoj Mitrovici. U sklopu ove saradnje dogovoreno je da svake godine studenti sa Kosova na proljeće dolaze u Istočno Sarajevo, a studenti iz Republike Srpske odlaze u Kosovsku Mitrovicu na jesen. Ja iskreno kažem, ja ne znam da li postoji više mogućnost da se učvrsti ta veza, jer jednostavno gde god se naši studenti naši, oni su jednostavno povezani i možda da kažemo slobodno gajimo jedne bratske odnose i više od toga. Nastojimo na najbolji način da zbližimo studente koji su studenti Pravnog fakulteta kao nosioci buduće politike i Kosova i Republike Srpske. Tako da na najbolji način upoznamo mi njihove probleme, one naše, na najbolji način da krenemo u zbližavanje jednog naroda na različitim prostorima. Prilikom posjete Pravnom fakultetu u Istočnom Sarajevu studenti iz Kosovske Mitrovice obišli su Pale, a na fakultetu dobrodošlicu im je upriličio dekan Pravnog fakulteta i načelnik opštine. U sklopu posjete biće organizovana revijalna utakmica u dvorani Peki, a studenti iz Kosovske Mitrovice posjetit će i Andrić grad. Opština Pala je prihvatila da finansira boravak studenata sa Kosova u Istočnom Sarajevu, jer i na ovaj način želi da doprinese zbližavanju studenata iz Istočnog Sarajeva i Kosovske Mitrovice, rekao je načelnik opštine Miodrag Kovačević. Mislim da Republika Srpska i Kosovo i narod, u stvari srpski na Kosovu i Metohiji, se dobro razume, zato što žive u sličnim situacijama, pa evo i nedavno ovi protesti su pokazali koliko Istočno Sarajevo blizu Kosovske Mitrovice, a izgleda nam da je puno daleko. Tako da meni je drago što su ovi ljudi ovdje, dobro je da se povezujemo, oni su ovdje uvijek dobrodošli, kao što su i naši građani bili dobrodošli za vrijeme ratnih dešavanja u Srbiji, na Kosovu i Metohiju, i mi to ovim potezima konkretno i pokazujemo. Studenti Republike Srpske ne mogu zaboraviti da je narod Kosova i Metohije bio uz narod Republike Srpske u teškim vremenima. Zbog toga je Unija studenata pokrenula inicijativu da svi studenti Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Banja Luci prilikom ovjere semestra ili upisa godine uplate po 2 konvertibilne marke, a svi zaposleni na oba javna univerziteta po 10 konvertibilnih maraka, kao pomoć narodu Kosova i Metohije.